Lokalnim zajednicama u Tuzlanskom kantonu za projekte javno-privatnog partnerstva odobrena su sredstva od stotinu hiljada konvertibilnih maraka, koje će općine i grad Tuzla utrošiti za pripremu projektne dokumentacije. Javnim pozivom za dodjelu grant sredstava predviđeno je da lokalne zajednice osiguraju 50% novca, a 50% osigurala je vlada Tuzlanskog kantona. Nova će dobiti pet općina i grad Tuzla za sedam projekata. Uglavnom se radi o projektima komunalne infrastrukture, izgradnje sportskih i drugih objekata, a za koje će se tražiti privatni partneri koji će učestvovati u njihovoj realizaciji. Ovi projekti sadržani su i u zbirnom pregledu potencijalnih projekata javno-privatnog partnerstva 2018-2020. godina, koji su vrijedni oko 340 miliona konvertibilnih maraka. Novac za projektnu dokumentaciju, kako navode iz Resurnog ministarstva, samo je početak ovog investicionog ciklusa. Očekujemo početak ovog posla i cijenimo da je ovo način kako angažovati domaći kapital i inostrani kapital u dugoročnom smislu, da bismo dobili bolje usluge i bolje život građana. Grad uzla na javni poziv aplicirao je projektom rekonstrukcije i dogradnje park, centra i linčica, dobiti sredstva od 10.000 konvertibilnih maraka za projektnu dokumentaciju, a isti iznos je obezbijeđen iz budžeta grada. Inače, projekat dogradnji park centra Ilinčica vrijedan je 10 miliona konvertibilnih maraka. Cilje je da nakon njegove realizacije građani imaju mogućnost obavljanja rekreativnih aktivnosti na jednom mjestu. Izgradnjom parka bila bi upotpunjena turistička ponuda grada. Implementacija će krenuti čim sredstva budu operativna. Grad Tuzla već radi na određenim aktivnostima pripremi za ovaj projekat, tako da će nam ova sredstva dobro doći i nadamo se vrlo brzo ići sa realizacijom. Ono što je važno napomenuti, kroz koncept javnog privatnog partnerstva sve zapravo traže investitori za ovakve projekte. Općina Srebrenik dobila je sredstva za pripremu dokumentacije dva projekta. Izgradnja sportsko-rekreativnog centra prvi je projekat za koji će se pripremati projektna dokumentacija i tražiti potencijalni partneri za njegovu realizaciju. Tu je i projekat izgradnja doma za stare i iznemogle neposredno u blizini grada Srebrenika koji je nekad zamišljen 80. i 90. godina, evo, dočekuje 2018. godinu da se napokon uradi projektna dokumentacija i naravno da se ponudi onaj privatnom kapitalu. Pored Tuzle i Srebrenika, Nova će biti usmjereni za pripremu dokumentacije projekata iz gradačca Kalesije, Doboistoka i Sapne. Nakon izrede dokumentacije uslijedit će tražnja potencijalnih investitora za realizaciju projekata od značaja za građane i lokalnu zajednicu.